talas vlažnog vazduha tokom noći i premeštaće se preko centralnih i južnih delova naše zemlje, mestimično uslovljavajući kratkotrajnu kišu i pljuskove. Ne očekuju se značajnije količine padavina, ali temperatura će biti u padu za 5 do 8 stepeni u odnosu na današnji dan, najviša dnevna do 25 stepeni. Inače, prosečne maksimalne temperature za drugu dekadu juna iznose od 23 do 26 stepeni. Sutra promenljivo oblačno, svežije i vetrovito, mestimično s kišom i kratkotrajnim pljuskovima. Vetar umeren i jak, severozapadni. Jutarnja temperatura od 14 do 18 stepeni. Najviša dnevna od 21 do 25.